obaveštenje komisarijata koje smo dobili i koje je upućeno vašoj kući da se emituje, ima za cilj da svi građani koji žive na teritoriji opštine Šid, a stigli su iz bivše Jugoslovenske republike Bosne i Hercegovine, odnosno današnje Federacije Bosne i Hercegovine, koji su tamo rođeni i koji posjeduju nekretnine na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine, a zbog promjene njihovog uređenja, odnosno sistema vođenja nekretnina, odnosno prelaska iz zemljišnih knjiga u katastre, oni treba da se prijave, odnosno da dođu u povjereništvo u opštini Šid, u našu kancelariju u opštini, da dobiju uputstvo, odnosno da dobiju prijavni obrazac i da dobiju kontakt sa jednim od šest gradova u Republici Srpskoj, za koje je Vlada Republike Srpske odredila kancelarije gde se njima može pravno besplatno pomoći. Isto tako, takve kancelarije su otvorene u Novom Sadu i Beogradu, tako da zainteresovani naši građani mogu da odaberu mesto gde će otići i pokušati ostvariti svoje pravo. Vrlo je važno da se to uradi što pre, zato što su rokovi dosta tesni i zato što smo mi taj dokument bukvalno dobili ovih dana. Želimo ljudima da pomognemo da ostvare svoja prava kako ne bi imali posle eventualne neprijatnosti.